Posle berbe voća obavezna je primjena nekoliko agrotehničkih mera na voćnim zasadima, kažu stručnjaci. Kako bi se obezbedili optimalni prinosi naredne godine, kako bi se biljka dovela u neko otporno, fiziološki jako stanje, da bi mogla da prebrodi sve stresove koje tokom vegetacije će imati i sušu i kaste prolećne mrazeve i sve ono što će tokom vegetacije se desiti, tako da imamo neophodne agrotehničke mere koje moramo sprovesti tokom jeseni. Te agrotehničke mere su džubrenje i obrada zemljišta. Što se djubrenje tiče, naš savjet je da naši proizvodjači koriste uh, MPK mineralna djubriva sa povećanim uh, sadržajem fosfora i kalijuma, sa smanjenim procentom azota, jer je azot prvenstveno potreban za razvoj i rast biljke, što u ovom periodu nije potrebno, jer se jesenje djubrenje, sama reč kaže jesenje, izvodi u periodu mirovanja, mada može i tokom zime. Znači, period uh, djubrenja može da krene od novembra pa sve do februara bolje je uraditi djubrenje i u januaru i u februaru nego izustaviti tu agrotehničku meru. Znači u narednom periodu od novembra do februara kada proizvodjači to i naravno kada vremenski uslovi dozvole, obavezno treba da urade to djubrenje sa povećanim sadržajem fosfora i kalijuma. Pored mineralnog djubrenja svake treće godine ili četvrte treba voditi računa obavezno unosti u zasade i organsko djubrivo tu se prvenstveno misli na stajsko đubrivo i naravno sve to treba zaurati. Ukoliko jesenje đubrenje izostane, što ističu stručnjaci, ne bi trebalo da se dešava, voćari prilikom prolećnih radova moraju povećati količinu druge formulacije đubriva kako bi zaštitili zasad.